Općinski načelnik Ibrahim Hadžibajrić još jednom je prepoznao i nagradio trud i uspjeh srednjoškolca Fatiha Žgalja, jednog od najtalentovanijih mladih fizičara ne samo u Starom gradu i Sarajevu, nego i cijeloj Bosni i Hercegovini. Povod za današnji prijem i prigodnu nagradu bilo je osvajanje vrijednog priznanja na Balkanskoj olimpijadi iz fizike. Takmičenje je održano prethodnog vikenda, a srednjoškolci iz Bosne i Hercegovine su među 12 zemalja učesnica osvojili zlatnu i dvije bronzane medalje. Fatihu Žgalju iz Starog grada je pripala bronzana medalja među 50 drugih učesnika. Ovom prilikom i Fatihu bi se zahvalio, s obzirom da je pogotovo saopšten Stari grad, dakle učenik džak pohađa i bošnjačku gimnaziju, išao je u osnovnu školu ovdje na opštini Stari grad, medalja za medaljom, i osvojio je dakle na Balkanskom prvenstvu bronzanu medalju. Također ovom prilikom želio bih da istaknem još druge kandidate koji su ispred Bosne i Hercegovine također osvojili, jedan mislim da je momak iz Banja Luke, jedan iz Bijeljine zlatnu i također bronzanu medalju. Ovo je veliki uspjeh prije svega za Bosnu i Hercegovinu, jer 12 dakle zemalja je učestvovalo na Balkanskom prvenstvu. Otprilike bilo je nekih 56 učesnika, takmičara, i za opštinu Stari grad, naš ponos i dika, Fatih, šta reći, poželiti mu puno sreće u narednom vremenskom periodu, u buduće, da samo nastavi ovako i ovim putem. Takmičenje je održano, kažem, online formi zbog trenutne pandemije, trebalo je biti održano u Rumuniji. Organizatori su to zaista za svaku pohvalu odradili, sve je bilo lijepo koordinirano, s obzirom da je prvo takvo takmičenje koje organizuju online, a nadgledali su nas dok smo rješavali probleme putem video poziva. Naše pripreme također unazad mjesec, dva su tekle online sa studentima i studenticama, koji su ujedno i bivši takmičar, pa su nam i mogli prenijeti neka svoja iskustva sa takmičenja i strategije. I što se tiče takmičenja, mi smo kao država osvojili jednu zlatnu i dvije bronzane medalje, čime smo se plasirali nekako u vrh tih zemalja koje su učestvovale, jer zaista je to bio jedan, ako smijem reći, zapažen dobar rezultat za Bosnu i Hercegovinu, i na tome smo zadovoljni zaista. Nije ovo prvi put da općina Stari grad i načelnik Hadžibajrić zasluženo nagrade ovog mladog genijalca iz Starog grada, učenika trećeg razreda prve bošnjačke gimnazije. Njegov ogroman talenat i želja za radom pokazala se još prije nekoliko godina, kada je Fatih, tada učenik osnovne škole Hamdija Kreševljaković na Vratniku, počeo redovno osvajati prva mjesta na općinskim i kantonalnim takmičenjima iz informatike, matematike, geografije, engleskog jezika i njegove najveće ljubavi fizike. Veliko priznanje općine Stari grad dobio je i u maju 2018. godine, kada mu je na svečanoj sjednici općinskog vijeća povodom dana općine općinski načelnik uručio zahvalnicu za doprinos afirmaciji općine Stari grad.